I sada pričom idemo do Herceg Novog, gdje je sinoć održano finale manifestacije City Games. Evo i ko je pobjedio, dakle Jadran Škver, pobjednik je sinoć održanog City Gamesa u Herceg Novom i oni će Crnu Goru krajem avgusta predstavljati u Beogradu na polufinalnom takmičenju. Evo detalja u nastavku. Pokazala je ekipa Jadrana sa Škvera da su majstori u vodi već u prvoj disciplini leteći vaterpolo, osvojivši rekordnih 470 poena, a onda su se nizali uspjesi. Iako su do pršuta bili par stotinki sporiji od sugrađana iz Igala, ukupni plasman je odlučio da sa 52 boda budu pobjednici ovogodišnjeg City Gamesa. Bilo je jako napeto večeras, kao što ste vidjeli, uspjeli smo u samom finišu da popravimo naše rezultate i da se pred zadnju igru malo relaksirano, da uđemo malo relaksirano i da osvojimo prvo mjesto na Škveru. Plasirali smo se u Beograd, idemo i da osvojimo i Beograd, poslije toga nas čeka i Biograd. Prošle godine smo osvojili i crnogorsko finale i polufinale međunarodno u Rijeci, finale u Biogradu, mislim da smo pokazali da smo sigurno najrespektabilnija ekipa u ovom trenutku što se tiče jadranskih igara. Ekipa Kaza Igalo nije uspjela da odbrani titulu prvaka od prošle godine. Ovog puta djevojke nijesu baš bile spretne u disciplini veslanje iz bureta. Konkurencija je sigurno ogromna. Uvijek je bilo teže odbraniti tron nego doći na tron. Malo smo izmijenili sastav, ali mislim da je ovo dobar uspjeh. Družili smo, sigrali smo se i bolje je povrijedio u ovom momentu. U kojoj igri ste niste najbolje snašli? Pa mislim da je gdje djevojke u buretu veslaju, mislim da smo tu malo smo izgubili kompas i da se ta igra koštala prvog mjesta. Ali svakako čestitam pobjedniku. Anastasija Vukčević iz njegove ekipe kaže da je zapelo na alkama. Ipak sve do posljednjeg minuta nadala se preokretu. Vidite, neizvjesno je do samoga kraja, znači do posljednje igre ne znamo pobjednika, ali eto, budite uz nas i imamo još malo sreće i možda i pobjedimo. Bili ste brži u skidanju pršuta, jel? Jeste, tačno, bili smo ubjedljivo brži od svih ekipa. Kako ste zadovoljni sa skidanjem alki? Onako, dosta smo lošije prošli, to su nijanse u pitanju. Ekipa sa kojom smo igrali uporedo, prva je skinula alku i time zatresla naše alke, tako da smo imali manje sreće, ali dobro, više spretnosti, ali manje sreće. Spretnosti ili sreće nedostajalo je sinoć tibetskim galiotima koji su osvojili treće mjesto. Momenti su u pitanju, ako kliznete... Puno idemo, se krademo, idemo dalje. Šta očekujete? Pobjedu, naravno. Ova zabavno-turistička manifestacija okupila je brojnu publiku. Neki su od početka imali favorita. Herceg Novi. Za obje ekipe. Obje su novljanske, tako da za obje ekipe. Triatlonci su najbolji, tako da niko drugi. Autor projekta City Games je zadovoljan je kvalitetom organizacije i igre. Zaista vrlo kvalitetno takmičenje. Petu godinu smo u Crnoj Gori, Jadran po drugu godinu već, ne, treću godinu pobjeđuje i mislim da nikad spremniji ide braniti boje Crne Gore na međunarodnom takmičenju. O kojoj igri su se najviše spoticali takmičari? Pa danas su favoriti zakazali upravo u jednoj ženskoj igri utrka bačvi i tu su favoriti u biti pokazali najmanje, ali su zato u ostalim igrama bili stvarno vrlo, vrlo dobri i na kraju dobili i dobre poene i ostvarili vrhunske rezultate. Herceg Novi je minule dvije godine u ovom takmičenju bio državni i međunarodni prvak. Ova treća bila je srećna za ekipu Jadran Škver, koja će nas predstavljati na međunarodnom polufinalu u Beogradu krajem avgusta. Međunarodno finale je 2. septembra u Biogradu na moru.